Od ponedjeljka termometar u Podgorici pokazuje 40 stepeni. Visoke temperature malo kome prijaju, ali tropsko ljeto ipak najteže podnose starije osobe i hronični pacijenti. U Podgoričkoj hitnoj pomoći su u protekla 24 sata obavili 250 pregleda i imali 80 intervencija na terenu, što nije neuobičajeno za ovaj vreli period. Najvažnije za hronične pacijente jeste da se pridržavaju savjeta svog ljekara, znači da redovno uzimaju svoju propisanu terapiju. Ukoliko se javi i pored redovne terapije neke novo nastale tegobe ili se javiti u dom zdravlja ili kod nas u hitnu pomoć. Crvena linija na termometru će nastaviti da se penje, a vikend će biti posebno vreo. Visoke temperature koje su ovih dana zabilježene u Podgorici samo su početak, jer tropski talas koji je u ponedjeljak stigao u našu zemlju još uvijek nije na vrhuncu. Crveni meteoalarm od juče je na snazi u cijeloj zemlji, a meteorolozi kažu da će naredna tri dana biti posebno topla. Svi oni koji priželjkuju osvježenje morat će da se strpe do četvrtka. Meteorolog Dušan Pavićević kaže da je ovaj topli tropski talas već žešći i duži od prethodnih, te da prijeti da obori rekord. Pa one su veoma visoke već 4-5 dana, nastavit će se visoke pa još i više. Ona kad se zapitamo imali kud više, evo vidjet ćemo da može i više. Ovih dana je bilo 40 do 41, narednih dana i 42, pa možda se gine do 43. stepena Celzijusove skale. On međutim upozorava da treba vjerovati isključivo saopštenjima Hidrometeorološkog zavoda, a ne fotografijama i snimcima s interneta. Radi se o tome da se nije mjerila temperatura vazduha. Znači i ovdje vjerojatno na ovom asfaltu je vjerojatno viša temperatura, ali to više nije temperatura vazduha, nego temperatura zagrijanog tijela. Bilo kola, bilo zgrade, bilo asfalta. Te snimci, takvi prilozi, pa informacije su stvari jedna obična besmislica i srećno što su građani uglavnom trezveni i razložni nego novinari koji plasiraju takve informacije. Dok vrućine ne prođu, ipak treba poslušati savjete ljekara. Ono što je važno jeste izbjegavanje, znači boravka na otvorenom u tom najtoplijem dijelu dana. Sad je malo ta granica pomjerena, više nije 11 sati, sad se savjetuje od 10 do 17. Naravno, izbjegavanje svih fizičkih aktivnosti u tom dijelu dana. Što više tečnosti, znači ne samo kad ste žedni, nego je bitno da uvijek pored sebe imate vodu, najbolje. I ne zaboravite osnovne savjete. Temperature u zatvorenom ne bi trebalo da budu niže od 25 stepeni, a ako idete na plažu, sa sobom nosite šešire, naočare za sunce i kreme sa visokim stepenom zaštite.